Asta e usta, da belezeze. Sankele ga mraza, preko kruga jeze. Ovaj djeda Mraz na kratko je parkirao sanke kako bi se družio sa djecom na Podgoričkom trgu Republike. Nakon pjesme, dijeljenje poklona. Jedan određeni broj poklona djeci koja nisu u prilici da to sebi priušte, oni i njihovi roditelji. Novogodišnje paketiće dobilo je 20 mališana iz 6 socijalno ugroženih porodica. Iako mali, ovi darovi znače im puno. Si srećna? Da. Reci nam, šta si sve tu dobio? Dobio sam slatkiše razne. Osim slatkiša za djecu, porodice su dobile i namirnice. Osnovne životne namirnice koje će tim porodicama pomoći da koliko toliko naprave prazničnu trpezu. I istovremeno, pošto naravno nismo mogli da obezbedimo za sve njih paketiće, pozvali smo sve građane i već su se građani odazvali. Današnju akciju organizovali su nevladina organizacija Montenegro Education i prvi nezavisni portal glavnog grada Volim Podgoricu. U tom smislu nam je pomogla i banka hrane koja nam je dostavila spisak te djece koja nisu uspjela da dobiju paketiće i naši sponzori Nikić Digital i Bambus koji su obezbijedili te paketiće. Iako djeda Mraz poklone nije dijelio svoj djeci na trgu, zabave nije falilo. I dok su jedni igrali uz muziku, drugi su se fotografisali. Neki od mališana koje će novogodišnji paketići sačekati ispod njihove jelke, otkrili su nam šta bi voljeli da dobiju. Ja bi voljela onog djeda Mraza koji se okreće i pjeva Jingle Bells. A uz ovu pjesmu najmlađi šalju i novogodišnju čestitku. Svima srećna nova godina. Želim sve najljepše.